Hrvatska se opasno naoružava. Posle kupovine francuskih Rafala, turskih Barjaktara i američkog HIMARS sistema, Zagreb će u svoj arsenal uvrstiti i nove nemačke tenkove Leopard 2A8. Vojni stručnjaci nemaju dilemu, to oružje Zagreb nema protiv koga da upotrebi, osim protiv Srbije i Srba. Tamošnji Jutarnji list, pozivajući se na svoje izvore, piše da je posao završen. List podsjeća da je tokom govora na godišnjici progona Srba iz Krajine u Oluji premijer Hrvatske Andrej Plenković najavio nabavku modernog zapadnog tenka za kopnenu vojsku. Jutarnji otkriva da je reč o nemačkom tenku Leopard. Hrvatska vojska, podsjetimo, u ovom trenutku u sastavu ima oko 70 tenkova M84. Zagreb je prethodno nabavio francuske borbene avione Rafale PVO sistem Mistral i ugovorio nabavku dodatnih helikoptera Black Hawk. Do kraja godine sa Sjedinjenim Državama će biti potpisan ugovor vredan oko 300 miliona dolara za nabavku višecevnog raketnog bacača M142 HIMARS. Vojni stručnjaci u Srbiji nemaju dilemu da Zagreb kupuje oružje kao deo projektovanog pritiska na Beograd. S obzirom na to da je domet projektila HIMARS 200 km, jasno je da Hrvatska u okruženju nema koga drugog da gađa osim Srbije, ističu oni. Hrvatska je članica NATO i mora da dobije dozvolu od alijanse za svako oružje koje želi da kupi. Na našu zemlju Zapad gleda kao na malu Rusiju i zato Zagreb dodatno naoružavaju, smatraju vojni analitičari Srbije. General potpukovnik u penziji Milomir Miladinović također se osvrnuo na to što Zagreb uzima HIMARS-e i on je ubeđen da je reč o pritisku na Srbiju, baš kao što su to i NATO baze u Albaniji i Rumuniji. Koja je to država protiv koje bi upotrebila naoružanje? Sigurno neće kao članica NATO protiv Italije i Slovenije, ali Bosne i Hercegovine, jer je južna granica Bosne gdje žive i Hrvati praktično otvorena. To oružje ne kupuju da bi ga dali, na primjer, u Ukrajini. Jasno je za koga je ono namenjeno, ističe Miladinović. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić osvrnuo se pre nekoliko dana na vest da će Hrvatska nabaviti višecevni raketni bacač M142 HIMARS. On je poručio da Zagreb ima pravo da se naoružava, ali je dodao i da će Srbija nabaviti mnogo više vojnog oruđa u narednom periodu. Zamislite da smo mi nabavili nešto tog tipa, koliko bi izašlo tekstova da ugrožavamo sve i svakoga. Hrvatska ima pravo da se naoružava. Oni su dobili 12 polovnih aviona Rafala. Nisu još, ali dobit će u narednom periodu i dobit će HIMARS za 3 godine. To je veoma precizno oruđe i veoma pokretno. Reč je o fantastičnom oruđu, istakao je Vučić i naveo da će i Srbija u narednom periodu imati iznenađenja. Raketni sistem Šumadija, sa čijim razvojem se stalo kada su tenzije u regionu splasnule, mogla bi biti srpski odgovor na HIMARS. Možda je vreme da Beograd ponovo aktivira razvoj ovog raketnog sistema i dovede ga do serijske proizvodnje. Raketni sistem Šumadija, čija je raketa vođena u prvom delu putanje, balistički i ide do 90 km u visinu, praktično probija atmosferu, a onda u posljednjem delu butanje zapravo ima inercioni navigacioni sistem. Vođena je praktično kao neka vrsta krstareće rakete u posljednjoj fazi leta. Šumadija koristi 2 tipa raketa, a domet je od 280 do 300 km, preneli su mediji.